أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Masih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da je u prošlim hudbama govorio o statusu i njegovom visokom, znači, stepenu časnog Kur'ana i prema kao časnom Kur'anu i njegovom učenju kakav impact treba da ima na ljudsko biće. Obećan Mesih alejhi selam kaže: Biblija nije, znači, proizvela nikakav odgovor kakav utisak ili utjecaj na ljudsko biće treba religija da ima. Zbog toga, zato što u, znači, Bibliji ne nalazi se mudrost. Kako god časni Kur'an mnogo puta je spomenuo ovo i rekao je da svrha religije nije. Običan Mesija kaže da Kur'an ne mijenja osobu iz nečega što je, znači, vrlo jako u slabo, kao da je poređenje vuka i ovce, da iz vuka ne pravi ovcu. Obećani Mesija kaže da one svrhe ili osobine koje Allah dželešanu stavio u svako ljudsko biće, časni Kur'an dovodi da se te osobine koriste na najbolji način. Znači, religija nema pravo da mijenja te osobine koje je Allah stavio u svako ljudsko biće. Zaista, znači, vodi te osobine do najboljeg, znači, korištenja. Jer rekao je da mi ne trebamo samo da govorimo da trebamo milostivi i da opraštamo, radije treba da nas uči da sve naše, znači, mogućnosti trebamo da koristimo. I najveći, znači, stepen toga jeste da donese reformaciju u osobu i do jednog najboljeg stepena da osoba se reformiše. Obećan Mesija alejhi selam dalje kaže da se ne treba, znači, samo milost i oprost, znači, taj naša osobina koristiti, da je isto primjer da, na primjer, ako je neki čovjek mnogo jak i onda on se pokazuje na osnovu te svoje jačine, ali ne u dobrom smislu, već, znači, uzima prava drugih ljudi i slično. Znači, ta osobina koju je Allah njemu dao, on je ne koristi na pravi način. Znači, ta osobina koju je Allah njemu dao, tu jačinu, nije to loše, već je to, znači, kako je on koristi. Znači, ta njegova djela su zlo. Onda dok je objašnjavao da je njegov dolazak bio jedna, znači, svrha toga da uspostavi istinitost časnog Kur'ana, obećani Mesija alejhi selam kaže: zaista je istina da muslimani ne shvataju časni Kur'an, ali sada je, znači, Allahova želja da manifestira ispravno učenje časnog Kur'ana. I Allah je mene postavio za to i ja mogu da shvatim, znači, časni Kur'an preko njegovih objava
i časni Kur'an jednostavno ne može se, ništa se časnom Kur'anu ne može suprotstaviti. Pun je znači toliko znanja da ni filozoferi se ne mogu znači protiv Kur'ana da suprotstave. Onda je savjetovao džemat da razmišljaju u vezi značenja Kur'ana. Znači u njemu se nalazi sve od lošeg, šta je loše za nas, do dobrog. Također se nalaze poruke u vezi budućnosti. I znači kada je religija predstavljena na ovakav način, onda niko ne može se usuditi da neke laži iznosi protiv ovakve religije. Zbog toga što se u njemu nalaze toliki blagoslovi. Znači, religija nije bila u potpunosti objašnjena u prijašnjim knjigama. Možda je bilo objašnjavano za tu eru, za to vrijeme kad su te knjige dolazile, ali nije za znači sva vremena. Znači Biblija je bila za vrijeme Isa alejselama, znači za to vrijeme je se mogla koristiti. Ali za sva vremena knjiga je časni Kur'an. I Kur'an znači daje svaku uputu u sebi i kako da se znači odstranimo grijehova i kako da se molimo Allahu i kako znači da se ponašamo u svakom smislu. Obećani Mesih alejhi selam kaže: jedna osoba treba da se kloni što dalje od novotarija. Jer novotarije postepeno se onda postaju kao učenje Islama, što nije bilo. I radije da učite neke, umjesto da učite i ponavljate neke znači dove ili nešto što je dodato u religiju, trebate da čitate i direktno tekst časnog Kur'ana i da razmišljate o njegovom značenju. Ljudi uvijek žele da im se poduče neke znači riječi koje će oni ponavljati. Znači, obećani Mesih alejhi selam kaže ovo ne bi trebalo ovako da bude. Oni trebaju da provode svoje vrijeme u proučavanju časnog Kur'ana. Postoje mnogi ljudi koji znači provode većinu svog vremena ponavljajući sad neke riječi. I ti ljudi koji ponavljaju te riječi, na primjer, oni ne znaju šta ponavljaju. Oni misle da jedino ovako svoje duhovno stanje će da poprave. Obećani Mesija kaže to vrijeme koje oni provode ponavljajući te jedne te iste riječi trebaju da znači čitaju časni Kur'an i da razmišljaju o tome prijevodu časnog Kur'ana. I ovo je zaista znači bolje i ljudi mogu da duhovni progres, znači napredak dobiju kroz ovo. A mnoge znači novotarije su se uvukle u neahmedi muslimane. Kako god neki ahmedi muslimani su znači počeli da usvajaju neke te novotarije. Zato mi moramo znači sebe da sačuvamo ovih novotarija i trebamo da čitamo prijevod časnog Kur'ana i komentar časnog Kur'ana. Od sljedeće znači četvrtka ili u nekim mjestima u svijetu od srijede, znači Ramazan počinje i znači svi bi trebali da učimo časni Kur'an, čitamo značenje, shvatamo ga, podučavamo ga drugima u ovom blagoslovljenom mjesecu. Obećani Mesih alejhi selam kaže ako postoji tvrdo srce, znači da ga omekša, treba da uči časni Kur'an. Znači svaki put kad vjernik čita te dove i u njima se spominje milost, ta osoba traži od Allaha da bude dio te milosti. Primjer časnog Kur'ana je kao jedna bašća. Kad odete u nju, pa onda obećani Mesija kaže da duhovni progres se znači
ili napredak se postiže kada osoba se drži pravila časnog Kur'ana. Radi ono što mu je dozvoljeno, ne radi, znači kloni se onog što je zabranjeno. Običajno mi se kaže da neki ljudi koji su, znači, smatraju sebe da imaju veliko znanje u vezi časnog Kur'ana, do te mjere su, znači, sebi dopustili da su rekli, i obećani Mesija navodi suru Jasin, rekli su kao ako osoba to prouči na takav i takav način, oni će od tada jedino dobiti blagoslove, a ako ga uče na drugačiji način kao od tog nema ništa. Ovo su kao tvrdnje da sebe uspoređuju kao da su neuzubila oni Bog. Mi znači trebamo što više da se klonimo ovakvog znači ponašanja. Onda dok je objašnjavao kako osobe znači ne ispunjavaju učenje časnog Kur'ana, obećani Mesija alejhi selam kaže prvo neki ljudi totalno odbace učenje, a drugi je da ljudi jednostavno ne shvate učenje časnog Kur'ana. Znači jedna grupa uopšte ne drži se učenja časnog Kur'ana, drugi ne znaju pravo učenje časnog Kur'ana. Totalno neslijeđenje časnog Kur'ana jeste da osobe ne čitaju riječi časnog Kur'ana. Mnogi ljudi znači sebe nazivaju muslimanima, ali uopšte ne znaju tekst časnog Kur'ana. A druga grupa jeste da čitaju tekst časnog Kur'ana, ali ne vjeruju u blagoslove njegove, ne vjeruju u njegovo duhovno svjetlo i nemaju u njemu znači zadovoljstvo. I ako spadaju u bilo koju od ove dvije grupe, oni znači trebaju da zaista se klone ove prakse. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori. Imam Džafer znači je rekao, Allah najbolje zna koliko je ovo istina. On je rekao da kada čita Kur'an, on čita Kur'an mnogo, da počne da dobiva objave. Obećani Mesija kaže, Allah zna najbolje da li je on ovo rekao ili ne i kolika je istina u njemu, ali ovo je vrlo racionalni znači statement. Obećani Mesija kaže da današnjici mnogi ljudi su dodali znači objašnjenja u vezi časnog Kur'ana, to jest i komentari. Šije imaju svoje komentare, sunni muslimani imaju svoje. Obećani Mesija kaže, jednom šija musliman je rekao mom ocu da će mu navesti nešto što on treba kao da uči i poslije toga jednostavno mu neće biti potreban abdest. Znači, drugim riječima, kad prouči to, da jednostavno to je dovoljno i da to zamjenjuje njegov abdest. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je ovo zaista novotarija, jer davati značenje riječima neke osobe, a ne časnog Kur'ana, to nas odvodi dalje od Allaha dželešanuhu. I zbog ovoga ashabi su imali mišljenje, bili su mišljenja toga da hadisi imaju manji status nego riječi časnog Kur'ana. Obećani Mesija alejhi selam kaže, jednom Hazreti Omer radijallahu anhu je htio da donese neku odluku i neka starija žena je rekla to i to je zapisano u hadisu. To jeste nešto je rekla da je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio ili rekao. Jeste da su hadisi bili zapisani mnogo vremena poslije, ali u vremenu ashaba bilo je zabilježeno nekih. Hazreti Omer radijallahu anhu je tad rekao, ja ne mogu znači da
zamijenim riječ časnog Kur'ana za riječ jedne starice. Znači, u naredbe Allaha dželešanuhu su bile drugačije od toga šta je ta žena govorila i rekao je šta god Allah dželešanuhu je rekao, to je istina. I rekao je ovo je istina i ovo je što mi trebamo da slijedimo. I ako to ne uradimo, onda inovacije će se širiti. I zbog toga što muslimani ne idu direktno šta Kur'an nas podučava, onda inovacije se sve više i više znači upotrebljavaju i odvode nas dalje od časnog Kur'ana. Ovo znači možemo da vidimo u mnogim znači muslimanima, kao što možemo vidjeti ovaj prijašnji znači primjer kada je šija musliman rekao obećanom Mesiji ili njegovom ocu da ako to prouči onda nema potrebe da uzima abdest. I znači mnogi muslimani, muslimanski umet je jednostavno neuk i ide za onim čime ih njihovi učenjaci znači upućuju i odvode. I zbog ovoga inovacije se znači sve više i više šire. Ali na nas se govori da smo mi promijenili časni Kur'an. Dok je objašnjavao obećani Mesija da progres muslimana je zaista u časnom Kur'anu, on kaže dok god muslimani ne budu slijedili kompletno naređenja časnog Kur'ana, oni neće doživjeti znači napredak. I što više se znači odvajaju od učenja časnog Kur'ana, njihov znači progres, njihov napredak je sve dalje i dalje od njih. Allah dželešanuhu nije zabranio ljudima da se bave trgovinom, da obrađuju zemljište, da žive svoj život. Kako god, oni ne trebaju ovo da bude nešto što ih zaustavlja da svoju znači vjeru da služe. Ovo je nešto što pomaže njima da služe svoju vjeru. Isto svrha znači zekata jeste da to je nešto što pomaže u službi vaše vjere. Vjernik ne treba da stavi da je ovo svjetski njihov napredak nešto što će zaustaviti napredak njihovog vjerovanja. Zaista njihov najvažniji dio života jeste da poprave svoje obožavanje i službu Allahu dželešanuhu. Naređenje da dajemo zekat i znači trošimo na Allahovom putu jeste ne samo da mi trošimo svoju imovinu radi svoje koristi, nego koristi naše vjere i da znači ispunimo dužnosti prema Allahu dželešanuhu i dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Obećani Mesija alejhi selam kaže Kur'an je kao jedna vreća dragulja, ali ljudi nisu svjesni toga. Žalosno je, kaže, da ljudi ne obraćaju s punom pažnjom na učenje Kur'ana. Oni se znači ne usmjere na učenje Kur'ana na isti način na koji ovo svjetska osoba se preda ovo svjetskom napretku. Ili kao na primjer ljudi koji pišu poeziju, jel oni se predaju tome u tome. Obećani Mesija kaže bio je neki poet u Batali i on je pisao svoju poeziju na perzijski i jedna znači strofa toga je bila stih je bio blagi vjetar se stidi da pogleda na ljepotu jednog cvijeta i da bi nastavio znači tu pjesmu on je tražio neku novu strofu poslije toga da izmisli, znači da 6 mjeseci je razmišljao šta da napiše poslije toga.
I razmišljao. Jedan dan je otišao kod nekog trgovca koji je prodavao platna i da kupi nešto za sebe, neku odjeću i taj prodavač mu je iznio dosta primjeraka, ali on ništa nije mogao da nađe što se njemu svidjelo. Kada je ustao i nije ništa kupio od tog trgovca, taj trgovac je postao ljutit prema njemu. Rekao mu je, ti si me znači učinio da otvorim toliko ovih odjela i toliko si me znači učinio da radim. I tada je taj pisac znači napisao sljedeći stih za tu svoju pjesmu. Kao to ga je inspirisalo. Znači, blagi vjetar se stidi pogledati na ljepotu cvijeta, otvara ogrtač tog cvijeta, ali ne može da ga pokrije. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ljudi da bi razumjeli ajet iz časnog Kur'ana, oni ne rade ovoliki trud kao što je ovaj znači pjesnik to uradio za ovaj svoj stih. Znači, on kaže, Kur'an je kao jedna vreća puna dragulja, ali ljudi to ne shvataju. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, Tevrat i Inđil znači nemaju ovakve ljepote u sebi kao što to ima časni Kur'an. Časni Kur'an ne spominje razne stvari, samo eto da ih spomene, kao što to Tevrat i Inđil rade. Znači, časni Kur'an nam dokazuje i dokaze i sve u sebi. Znači, sve što je spomenuto u časnom Kur'anu nosi sa sobom jedan veliki dokaz i istinu. Znači, pun je racionalnosti i dokaza i nijedna druga knjiga sveta se ne može uspostaviti, bilo koja knjiga se ne može usporediti s časnim Kur'anom. Obećani Mesija alejhi selam kaže, kao što je časni Kur'an iznad svih znači knjiga, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je iznad svih drugih poslanika. I znači kad čitate časni Kur'an, onda tražite njegove dokaze u njemu. Dok je spominjao da niko znači ne može ići protiv časnog Kur'ana, obećani Mesija alejhi selam kaže, Obećani Mesija alejhi selam kaže, mi predstavljamo Kur'an gdje nikakve znači čarolije, vrađbine, ništa ne može protiv njega da se ide. Nikakva neistina ne može da bude protiv časnog Kur'ana. Šta onda naši neprijatelji mogu da imaju protiv nas? Znajte da je časni Kur'an jedno veliko oružje koje se niko ne može znači suprotstaviti. Niko ko je lažov ili bilo šta takvo ne može protiv naše zajednice da se suprotstavi. Zbog toga, zbog časnog Kur'ana, ne mogu imati nikakav dijalog protiv nas. Onda mi moramo mnogo razmišljati i proučavati časni Kur'an da bi se naša intelektualnost povećala i da bi jednostavno mogli sa časnim Kur'anom da idemo protiv svih protivnika. Dok je govorio da je časni Kur'an nešto što potpuno nas bliži Allahu dželešanuhu. Obećani Mesija alejhi selam kaže, mi imamo samo jednog poslanika i jednu knjigu koja je njemu objavljena. Kada mi znači slijedimo njih, ovo nas vodi nas znači dragom Allahu. Ima znači obećani Mesija kaže da neki se ljudi bave tim, ako nešto se prouči 40 dana, onda mogu nanijeti nešto loše drugim ljudima. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ovakvo ponašanje, znači to što oni ponavljaju 40 dana te riječi protiv drugih osoba i to odvodi te ljude dalje od vjere.
Znači, osobe se moraju da čuvaju ovakvih ljudi. Ti ljudi žele znači da prekinu pečat poslanstva. I isto kao da su oni stvorili njihov sopstveni šerijet. Kako god, dobro shvatite ako ne slijedite naređenja časnog Kur'ana i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, namaze, posti i to, znači ne postoji ništa drugo što će otvoriti vrata blagoslova prema Allahu dželešanuhu. Ona je na stranputici ko odbaci ovo učenje i izabere neki drugi put za sebe. Oni koji ne slijede znači naređenja Allaha, njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i idu drugim nekim znači putevima, ti ljudi umiru neuspješni. Drugo podmoranje časnog Kur'ana jeste da mi vjerujemo u sve poslanike. Obećani Mesija alejhi selam kaže da je časni Kur'an takva knjiga koja znači uspostavlja mir između svih nacija, jer je prihvatila sve znači poslanike koji su došli u sve znači nacije. I časni Kur'an ima takvu čast i kroz učenje znači stoji o muslimani, recite mi vjerujemo u sve poslanike znači svijeta i mi ne pravimo razliku između njih, to jeste koje ćemo da prihvatimo, a koje odbacimo. I obećani Mesija alejhi selam je onda rekao drugima, proizvedite mi knjigu koja uspostavlja ovakav mir između drugih nacija kao što je časni Kur'an. Drugi kvalitet časnog Kur'ana jeste način redoslijeda. Znači, obećani Mesija kaže na koji redoslijed je časni Kur'an objavljen, mudrost, sve u njemu što posjeduje. Ako usporedimo sa nekim govorima, na primjer govor koji nema redoslijed, koji znači ne ide tim nekim tokom, to nije dobar govor. Elekventni pisci ili oni ljudi koji održavaju govore, znači sve ide jednim lijepim tokom i redoslijedom. Obećani Mesija alejhi selam kaže časni Kur'an je znači riječ Allahova i puna je znači elokvencije, ljepote, redoslijeda, znači mudrosti i svega. I nemoguće je da išta ima bilo kakav nedostatak. Obećani Mesija alejhi selam kaže osim kroz časni Kur'an ne postoji ništa drugo što će vam znači svjetlost Allahovu da podari. Muhammedov sallallahu alejhi ve sellem umet je dobio 2 čuda znači koja će ostati uz njih do kraja vremena. I uvijek će da ostane znači nešto što će dijeliti istinu od neistine. To jeste čudo riječi časnog Kur'ana i znači drugo čudo je ta snaga tih riječi koje su u časnom Kur'anu. I znači koliko impact te riječi imaju na ljude, uticaj. I ovo znači ide ruku uz ruku, jedno uz drugo i da nije ovako, onda umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ne bi mogao da tvrdi ovo. Učenje znači časnog Kur'ana ima veliki utisak na druge ljude. Ako razmislimo u vezi njih. Znači ispunjavati riječ časnog Kur'ana donosi spas i na ovom svijetu. Obećani Mesija alejhi selam kaže da jednostavno slijeđenje časnog Kur'ana jeste dobiti spas na ovom svijetu. Ovo je jedina knjiga koja dovodi čovjeka do jedne perfekcije i daje sve znači slobode toj osobi i znači ljudi koji imaju mnogo nedostataka kroz časni Kur'an dovode se do jednog visokog stepena. Časni Kur'an jasno kroz znači argumente uklanja sve neistine. Zaista to je način da osoba mora da shvati riječ časnog Kur'ana da bi dobio sve ove blagoslove.
Znači u ovim mračnim vremenima obećani Mesija kaže da učenje Kur'ana svijetli kao jedno svjetlo sunce. Znači u ovom mračnom vremenu gdje ljudi se od svih morala odvajaju i gdje se svašta dešava, ljudi koji ostaju da bi se sačuvali moraju ostati uz kuransko učenje. I znači to učenje, običan Mesija kaže, sjaji kao jedno sjajno sunce i u njemu su svi znači lijekovi, sva mudrost i sve što je znači potrebno za duhovnu reformaciju je u njemu. Časni Kur'an očisti srce na takav način, ali uslov za to jeste da osoba kompletno se preda učenju časnog Kur'ana i ispunjava ta naređenja. I znači, Allah uspostavi vezu sa Allahom Đelešanuhu kroz to. I onda ti ljudi dobiju to svjetlost od Allaha Đelešanuhu i kada ta osoba moli se Allahu Đelešanuhu u teškim vremenima, Allah Đelešanuhu usliša njihove dove. I Allah Đelešanuhu je mnogo milostiv prema takvim ljudima. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, često te osobe kada se mole u najgorim trenucima, Allah Đelešanuhu jednostavno obaspe njihova srca i ispuni te dove. Allah Đelešanuhu u tim trenucima znači zaista obaspe ljude svojom milošću i ispunjenjem njihovih dova i zaštiti ih od svega. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori, u časnom Kur'anu je poruka koju ne može niko se znači protivriječiti. To je Allahova knjiga i iznad toga nema bolje knjige ni boljih riječi. Dok je govorio u vezi toga da časni Kur'an je došao da ujedini sve nacije, obećani Mesija kaže, prvo su sve ove poruke poslate svakoj različitoj naciji, od Allaha Đelešanuhu. Onda Allah Đelešanuhu je u tome da bi se uspostavilo jedinstvo Allahovo i ljudi trebaju da se ujedine i poslao je časni Kur'an da znači stavi sve nacije pod jednu naciju i svi znači jezici da budu uspostavljeni. Neki ljudi se ujedinjeni, hoću reći. Neki ljudi se pitaju zašto postoji toliko različitih religija. To jeste zato što su te religije dolazile kroz periode gdje ljudi ne bi mogli shvatiti zadnje učenje u tom mjestu, u tom vremenu. Znači, u prošlosti su dolazile posebnim nacijama religije, ali sada je za sve objavljena knjiga, jedna savršeni šerijat u obliku časnog Kur'ana je poslat cijelom svijetu. Sada mi govorimo često globalno selo kad govorimo u vezi znači cijelog svijeta. Mi smo povezani. Iako u raznim mjestima širom svijeta se govori različiti jezik, svi muslimani su ujedinjeni s tim da čitaju časni Kur'an na arapskom jeziku. Slično u 5 dnevnih namaza koriste ili klanjaju na isti način. Obećani Mesija kaže, časni Kur'an je dao tolike znači koristi i onim poslanicima i knjigama koje su došle prije časnog Kur'ana. I Kur'an je dao autentične dokaze onim pričama koje su znači zabilježene kao priče u drugim znači svetim knjigama. I zaista ljudi gledaju na te u tim drugim knjigama kao da su to priče,
ali da bi to se usavršilo trebaju da pročitaju u vezi toga u časnom Kur'anu gdje donosi dokaze i zaista istinito učenje. Znači u Kur'anu postoji balans, postoji milost, postoji mudrost. Ako neko misli da su u Kur'anu samo kao neke priče, ta osoba zaista nije pročitala časni Kur'an i ide protiv časti časnog Kur'ana, ako ovo kaže. I naši oponenti postaju znači vrlo neprijateljski nastrojeni protiv nas zbog ovog učenja koje se nalazi u časnom Kur'anu, jer oni žele da naš Kur'an bude samo kao da su tu neke priče u njemu i to, ali to nije tako. Allah dželešanuhu je rekao da je to živa knjiga, puna dokaza i istine i zašto onda da se mi brinemo u vezi toga. Obećani Mesija kaže jedan od znakova istinitosti časnog Kur'ana da posjeduje znači savršeno učenje, ne može se naći u drugim, ni znači u Tevratu, ni u Inđilu. Svak može da ima koristi od učenja Kur'ana, ne gledajući na status njihovog obrazovanja ili intelektualnosti. I osoba treba da razvije tu naviku da razmišlja o riječima časnog Kur'ana, tako da možemo da zaista naučimo ljepotu riječi Allaha dželešanuhu. I ono što je zabranjeno znači u časnom Kur'anu, obećani Mesija alejsalam kaže postoji mnogo naređenja u časnom Kur'anu, preko 700. Moramo da ih slijedimo. I dok znači čitamo časni Kur'an, trebamo da razmišljamo o tome šta nam je Allah dozvolio, šta je zabranio. Jedino tada možemo da imamo sve koristi riječi Allaha dželešanuhu. Obećani Mesija kaže da jednostavno moramo da smo u to sigurni da nijedna riječ, jedno slovo, ništa u časnom Kur'anu nije izmijenjeno. Znači ovo je istinite riječi Allaha dželešanuhu. I ovo dok bilo koji musliman u potpunosti ne prihvati, njima nema spasa. Svaki ajet, obećani Mesija alejsalam kaže, ima toliko toga u sebi da treba da se često uči. Znači, Allah nam je rekao da trebamo da učimo Kur'an ponovo i ponovo. Svako slovo je znači napisano na pravom redoslijedu. I na način na koji je objavljen, znači sačuvan je toga da ga ljudi mijenjaju. I znači i redoslijed sura i ajeta i svega u njemu je znači jedno čudo koje ne može da se promijeni. I kako neko može tvrditi da je Kur'an znači promijenjen i slično. Obećani Mesija alejsalam kaže mudrost, ljepota riječi na koji su način predstavljene. To je sve učinjeno prema tom potrebi tog vremena. Znači ovo vrijeme kroz koje mi prolazimo, obećani Mesija kaže da ljudi kada se Kur'an objavljivao, oni nisu prolazili kroz te poteškoće, ali je to radi nas znači objavljeno. I kada mi zaista razmišljamo o riječima časnog Kur'ana, da tada nam se otkrivaju zaista značenja tih riječi. I jedino ovakva knjiga može znači da ostane do kraja, znači do sudnjeg dana. Obećani Mesija alejsalam kaže ljepota u znači časnom Kur'anu jeste da njegov tekst ostaje skriven do nekog određenog vremena. Znači
kada je to potrebno da se ljudima, da oni shvate to. I tu se demonstrira ta ili pokazuje ta duhovna veličina te knjige. I znači osoba to shvata kroz hadise i kroz jasne znači ajete iz časnog Kur'ana, te neke skrivene poruke ili značenje ili učenje u časnom Kur'anu kada dođe u to vrijeme u kojem treba da se to zaista rastumači i koristi. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, časni Kur'an znači posjeduje sve. Osoba ne može jednom pročitati Kur'an i naučiti kao sve iz njega. Osoba treba da razmišlja o Kur'anu i šta su kao naučili prije. I to je kao osnovno znanje i kako osoba napreduje, uči više i više. Obećani Mesija alejhi selam kaže, ja se ne slažem sa ljudima koji govore da je časni Kur'an knjiga raznih interpretacija. Oni brukaju časni Kur'an, ti koji tako misle. Radije moramo reći da časni Kur'an uključuje sve što je potrebno čovjeku i svaki dio je pun znanja i nauke i mudrosti. Obećani Mesija dalje govori da osobe koje su pune ljutnje, mržnje, neprijateljstva su osobe koje ne mogu i nemaju veze sa Kur'anom, niti je časni Kur'an otvoren takvim ljudima. Časni Kur'an čisti ljude i oni postižu zaštitu Allaha dželešanuhu i oni koji se mole da im Allah dželešanuhu pokaže njegovo značenje, Allah ih blagoslovi u vezi ovoga. Obećani Mesija dalje kaže, bez imalo sumnje ovo znanje se nalazi u časnom Kur'anu i kaže da je on svjedok ovoga. U naše vrijeme jedino obećani Mesija alejhi selam zaista je proširio znanje i mudrost koja se nalazi u časnom Kur'anu i možemo da naučimo o ovome iz njegovog pisanja i možemo da nađemo ovo učenje u časnom Kur'anu. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, Kur'an nam je dat za naš napredak i prosperitet i pobjedu. Njegovo skriveno učenje je bez limita i Allah daje njegovo značenje osobama koja se potpuno očiste, znači i prosvijetli svoj i razum. Obećani Mesija kaže, koja god nacija nam se suprotstavi kroz Kur'an, mi smo pobjednici. I beduini i intelektualci mogu ispuniti prema svom, znači shvatanju, svoj razum iz Kur'ana. Kur'an nije samo objavljen za jednu grupu, a ostali ostaju lišeni njegovog učenja. Bez sumnje, obećani Mesija kaže, postoji odgovor za svaku osobu i za svako vrijeme u Kur'anu. Osim onih koji ne znaju zašto su stvoreni i oni koji ne žele da ovo shvate, svi ostali prihvataju veličinu časnog Kur'ana. Znači svi ljudi imaju korist od časnog Kur'ana, osim ovi koji znači ne znaju koji je njihov razlog stvaranja i to ne žele da znaju. Obećani Mesija alejhi selam kaže, Allah mu je objavio da je jedina uputa koja se nalazi u časnom Kur'anu je apsolutno savršena i slobodna od ljudskog dodira. On kaže dalje da moja vjera je da što više se nauka bude širila i praktično se ispoljavala, sve više i više će se veličina časnog Kur'ana znači da postaje jasnija. Znači oni koji su uključeni u istraživanje bi trebali tražiti pomoć iz časnog Kur'ana i hvala Allahu dželešanu, postoje mnogi ljudi koji rade ovo i pišu članke u vezi ovoga o svom istraživanju. Mi moramo dokazati superiornost časnog Kur'ana i skriveno znanje u njemu. Dr. Abdusalam sahib je uvijek se držao ovog principa. Obećani Mesija alejhi selam onda govori, bez sumnje Kur'an posjeduje sve što je potrebno za svaku eru na najodličniji način. On dalje kaže, Kur'an je nazvat hajr od Allaha dželešanuhu, što znači to je dobro. Na primjer, i Allah kaže da kome je god data mudrost ima beskonačno dobro. Časni Kur'an je
sehara mudrosti i znanja i blagoslovi ovog svijeta se nalaze i dobivaju kroz ovo. Dok je upozoravao obećani Mesija alejhi selam je rekao: zapamtite, oni koji se ne klone grijeha će konačno umrijeti i ovo će se zaista desiti. Ali Allah dželešanuhu je poslao svoje poslanike i knjige, Kur'an kao zadnju knjigu, tako da svijet nije uništen zbog ovih otrovnih grijeha. Radije da se zaštitite shvatajući koje je zlo u ovome, to jeste u grijesima. Dužnost svakog Ahmedi muslimana da se oni trebaju da urade transformaciju prema učenju Islama. A onda kad to urade, trebaju da informišu svijet u vezi ovog učenja i da se oni taj svijet da se sačuva. Obećani Mesija dalje govori: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pečat poslanika, a Kur'an je pečat svih knjiga i ne postoji nikakva druga knjiga ili molitva od ovih bolja. Znači, osoba ne može postići spas napustajući ono što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, što nam je pokazao i šta stoji u časnom Kur'anu. Ko god ovo napusti, bit će bačen u vatru. Ovo je naše vjerovanje. Oni koji imaju ovakvo vjerovanje kako da budu krivci i optuženi da su napustili učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesija govori, znači, kada bi ostali muslimani shvatili ovo i pobjegli od zlih kandži, zlih učenjaka i da prepoznaju imama vremena, obećani Mesija alejhi selam kaže da časni Kur'an je najljepši put da prepoznamo put spasa, znači. On dalje govori, Allah dželešanu kaže: zaista mi smo poslali Kur'an i zaista ćemo mi biti njegovi čuvari. Drugim riječima, kad se pojave pogrešne interpretacije Kur'ana, oni koje je Allah odabrao će biti ti koji će da uklone ovo od Kur'ana. I prema Allahovom obećanju, Allah dželešanu je poslao Hazreti Mirzu Gulam Ahmeda iz Kadijana alejhi selama kao obećanog Mesiju za ovo vrijeme, obećani Mesija u ovom vremenu. A obećani Mesija alejhi selam kaže: razmislite o Allahovom obećanju i stanju ovog vremena. Ljudi drugih vjera vas odvraćaju od vaše kroz tajne spletke i čine vam to lijepim, kako god vi stavljate etiketu imamu Mahdiju kao da je on Dejjal i odvraćate muslimane dalje od njega. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ljudi ne trebaju samo da gledaju na činjenicu da je obećani Mesija iznio tvrdnju, oni trebaju da analiziraju stanje ove ere, koliko ima napada na islam izvan, znači, islama, i vidite ponašanje muslimana i onda razmislite da li je potreba za Dejjalom ili je potreba da Mehdi i Mesija dođu. Obećani Mesija alejhi selam kaže predrasuda je veliko zlo i radi ovoga ljudi su odbacivali poslanike i u prošlosti. Da Allah podari milost i razumijevanje muslimanima. Dok je govorio o kvalitetima časnog Kur'ana, obećani Mesija kaže da u njemu se nalaze od početka do kraja dokazi razuma i dokazi objava, i ovo je kao dvije paralelne rijeke koje teku jedna uz drugu, konstantno teku paralelno, znači oba dvije imaju utjecaj jedna na drugu. Obećani Mesija kaže: svrha časnog Kur'ana je da i one koji posjeduju karakteristike životinja transformiše u ljudske kvalitete, pa onda iz tih ljudskih kvaliteta moralne kvalitete transformiše, a onda do tog stepena gdje su ljudi, znači njihov moral je poput evlija. I nalazimo primjer u Arapima kako su oni reformaciju doživjeli. Nekoliko godina prije, Halifatul Mesih kaže, jedan Jevrej mi je rekao, iako znači on nije musliman, on vjeruje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista poslanik, i to zbog toga kako je revolucionarna promjena se desila njegovim dolaskom kod Beduina. I to je samo poslanik mogao da postigne, ovo obična osoba ne bi mogla da postigne. Samo onaj koji ima pomoć od Allaha dželešanhu može to da
takvu transformaciju ima. Obećani Mesija alaih salam dalje kaže, kada osoba razmisli u vezi časnog Kur'ana, ostaje zaprepaštena, jer časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije znao ni da čita ni da piše, ali je dobio takvo učenje gdje duša toliko se očisti, osoba se promijeni. Onda je dobro razmisliti o časnom Kur'anu jer vodi svakoga, znači ono ko traži istinu do njegovog cilja i ugasi njihovu želj za istinom. Obećani Mesija kaže, i druge religije su donijele učenje o postojanju Allaha, ali časni Kur'an je donio znači iznad ovoga učenje sa ogromnim dokazima i ubjeđenjima. Onda se pobrinite za to da se članovi džemata drže ovog učenja, islamskog učenja. Obećani Mesija alaih salam je uključio ovo kao uvjet bejata i 6. glasi da on ili ona se uzdrže da ne prate neislamsku kulturu, niti bilo šta što je požudno i kompletno da se preda autoritetu časnog Kur'ana i da ona učini Allahove riječi i riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovim ili njenim principom upute i u svakom pogledu njegovog života. Kako zli učenjaci koji ne posjeduju razumijevanje govore onda da smo mi promijenili časni Kur'an. Obećani Mesija alaih salam kaže, mi nemamo dozvolu da promijenimo ni jednu riječ časnog Kur'ana, ni redoslijed i tako dalje. Osim ono ako je nešto poslanik sallallahu alejhi ve sellem promijenio, ako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto promijenio, onda moramo da postaju dokazi u vezi toga. Kako god dok se ne dokaže, mi ne možemo promijeniti ni jednu najmanji detalj Kur'ana. Obećani Mesija dalje govori da smo to učinili, onda pred Allahom smo krivnici i zaslužujemo kaznu. Objašnjava da je ovo nemoguće, znači za njega, kako onda ljudi tvrde da je on to učinio. Ako je to uradio, on je zaista krivac pred Allahom dželešanuhu. Obećani Mesija alaih salam otvoreno govori da nije dovoljno uraditi nikakvu promjenu časnog Kur'ana, ali ovi koji iznose ovo protiv nas, oni sebe smatraju iznad znači Allah dželešanu. Allah vas nije učinio krivim u vezi ovoga, ali oni iznose optužbe protiv nas. Da Allah dželešanu sačuva sve Ahmedi muslimane od njihovih zla i okrene njihovo zlo protiv njih i da nam podari da shvatimo istinito znači značenje časnog Kur'ana i da se prema njemu ponašamo. Halifatul Mesih kaže, molite se za Ahmedije iz Pakistana, za Ahmedije iz Burkina Faso i njihovo generalno stanje u zemlji, u Bangladešu, da je Allah čuva pod njegovom zaštitom i danas neki njihovi ti učenjaci su pravili nemir ili prave nemir. Molite se za sve Ahmedi muslimane širom svijeta. Kao što sam spomenuo, mjesec Ramazan počinje gdje se posebno učenje i razumijevanje Kur'ana znači daje prednost i namazima, da nam Allah dželešanu podari svima da ovo ispunimo i dobijemo koristi mjeseca Ramazana. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر